Ambasador Turske u Srbiji, Hami Aksoj, posjetio je Kruševac i tom prilikom susreo se sa čelnicima grada kao i predstavnicima Privredne komore Rasinskog okruga. Kruševac, Srbistan'ın en önemli şehirlerinden bir tanesi. Kruševac je jedan od najbitnijih gradova u Srbiji. Ima ozbiljan kapacitet u industrijskom smislu i nalazi se na izuzetno bitnom saobraćajnom prelazu. A Moravski koridor sa svojih 120 km će biti od izuzetno važnosti za privlačenje novih investicija. A mi smo izuzetno ponosni da možemo da učestvujemo u tom projektu zajedno sa svojom turskom firmom. Nadam se da će i ovaj sastanak koji smo imali danas privući nove investitore u grad Kruševac. Investicije Republike Turske su preko 400 miliona dolara. Imamo 21 fabriku u Srbiji. Preko 1400 firmi zapošljava preko 10.000 ljudi i siguran sam da će taj broj biti u stalnom porastu. Gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović istakla je da je ovo bila prilika da predstavimo grad kao mesto potencijalnog partnerstva zainteresovanim turskim investitorima. Pričali smo o kulturnoj, o turističkoj razmeni, o svim potencijalima koje grad Kruševac ima i koje može da ponudi Turskoj. Najveći akcenat je stavljen na privrednu razmenu. Mi ćemo kasnije u Privrednoj komori imati sastanke i sa privrednicima koji imaju izuzetno dobru poslovnu saradnju sa Turskom u smislu izvoza ili uvoza turskih proizvoda, roba i usluga. Obići ćemo kasnije i Moravski koridor da vidimo kako napreduju radovi i na jedno opšte za zadovoljstvo današnjom posetom nadam se da smo se predstavili dobro kao grad i da ćemo biti potencijalno dobro mesto za buduće investitore iz Turske. Republika Turska je značajan spoljnotrgovinski partner ne samo Srbije, već i Rasinskog okruga. Ako posmatramo na strani uvoza, nalazi se na trećem mestu i za prvih 10 meseci ove godine uvoz je povećan za 43% odnosno na isti period prethodne godine. Takođe, želimo da i izvoz se poveća. Možemo da ponosimo se time da jedna od 10 najvećih izvoznika je kompanija Henkel, čija je proizvodnja u našem okrugu na nivou Srbije, a najveći izvoznik u Rasinskom okrugu je Trajal korporacija. Postoje velike mogućnosti za saradnju na poljima prehrambene industrije, hemijske industrije, u sektoru turizma, energetike i infrastrukturnim projektima. Ono što je veoma značajno za Srbiju i za naš okrug, naravno, je potpisan ugovor o slobodnoj trgovini između Srbije i Turske. U septembru ove godine potpisan je i sporazum o putovanju sa ličnim kartama, gde će dodatno da se razvija sektor turizma, a što je takođe značajno za privrednike iz Srbije je da će Privredna komora Srbije da otvori predstavništvo u Istanbulu. Ambasador Turske, gospodin Aksoj, dodao je i da je prošle godine uveden direktan let ka Ankari, a da je u planu i let prema Izmiru, što će u mnogome uticati na dalji razvoj dobrih odnosa dve zemlje.